Ovogodišnje obilježavanje godišnjice proboja Sremskog fronta na spomen kompleksu Hošide nastavak je negovanja dosadašnje historijske tradicije. Potomci palih mladih boraca iz brojnih mjesta u Srbiji ove su godine odali dužno poštovanje svojim poginulim. Tako je i u Vašici, gdje dolaze potomci iz okoline Paraćina. Na ovom Sremskom frontu učestvovali su i naši meštani, to jest građani opštine Paraćin, i dosta njih je ovdje stradalo, negdje oko 68 ljudi iz opštine Paraćin je stradalo, dok su u ovom mestu Vašicama bili sahranjeni 33 naša meštana. Najviše je bilo njih iz sela Potočca. Pobratinstvo sa Paraćinom započeto je pre nekoliko decenije i nije prekidano do danas, kažu meštani Vašice. Prisutni su gosti iz opštine Paraćin s kojima mi 43 godine podržavamo pobratimstvo. 43 godine neprekidno, osim u periodu 1991. do 1995. Svake godine naši pobratimi, gdje je 33 borca iz opštine Paraćina, ukupno iz sela Potočca, a 68 ukupno iz Paraćina poginulo. 28. jula svake godine delegacija iz mesne zajednice Vašica iz Subnora odlazi u Paraćin gdje se obeležava dan formiranja partizanskog odreda. Znak sjećanja na poginule mlade borce iz okoline Paraćina je spomen obeležen na seoskom groblju u Vašici gdje su i ove godine položili venac njihovi potomci.